Gost u našem sarajevskom studiju, Almir Bečarević, stručnjak za energetiku. Dobrodošli u program Al Jazeera. Evo, gospodine Bečareviću, zbog čega vlada Republike Srpske upravo insistira na svom entitetskom zakonu, između ostalog o plinu, je li? Jedan je isključivi razlog, a to je tačka zvornika. Znači, preuzimanje kompletnog ingerencija onoga što bi trebalo biti na državnom nivou i samim tim dovođenje federacije u jedan podređeni položaj gdje bi mi bili izloženi faktički svemu ovome upravo što gospodin Đokić govori. Znači, kad kažete, oprostite, tačka zvornik, evo da pojasnimo našim gledateljima šta to tačno znači. Znači, Bosna i Hercegovina se snabdjeva jednim. Znači, jedina jedan pravac snabdjevanja koji ide od Ukrajine, Mađarske, Srbije i kome je polaznična tačka u Bosni i Hercegovini zvornika. Znači, samim tim, sve ingerencije ovim zakonom koji je danas bio na parlamentu Republike Srpske prenesene su bukvalno sve nadležnosti po pitanju i trgovine, i transporta, i distribucije, i međunarodne saradnje, balansiranja, utvrđivanja metodologija, tarifa, apsolutno sve ono što je trebalo i jedan dio da bude prenesen na državu BiH, on je sada bukvalno kompletan u regulatoru Trebinju i kompanijama koje je Republika Srpska formirala. E sad, da podsjetimo da je Bosna i Hercegovina od 1. aprila ili tako pod sankcijama energetske zajednice zbog neusvajanja zakona o regulatoru, prijenosu i tržištu električnom energijom i plinom. E sad, ova današnja odluka u kontekstu sankcija, šta zapravo znači? Čuli smo, podsjetili smo i na izjavu ministra Šarovića koji je rekao da će se zapravo te sankcije produžiti. Dakle, prvo pitanje, kakva je sudbina sankcija i generalno šta takve sankcije znače za Bosnu i Hercegovinu? Pa vidite, sankcije, one koje su uvedene su zaista, i tu se moram složiti sa gospodinom Đokićem, one su simbolične. One nisu od krucijalnog značaja za eventualni razvoj gasnog tržišta iz razloga... Pripazio gospodin Janez Kopač, Bosna i Hercegovina. Pa, da kažem, one jesu zaista. Međutim, sa ovim zakonom Republike Srpske, ja očekujem da će energetska zajednica i gospodin Kopač upravo sad pokazati ono zbog čega su formirani. Jer ne provode evropske direktive o gasu, ne provode entitete, niti pokrajine. Provode države. Znači, ovdje nema ni naznaka države sa ovim sad trenutno što se radi. I predloženi zakon na državnom nivou je činio velike ustupke Republici Srpskoj. Ali i to im nije bilo dovoljno i sada su krenuli u ovaj jednostrani potez, iako su činjenica, moram priznati, bili i upozoreni energetske zajednice da ovo nije dobar potez i da preuzimaju kompletne ingerencije države. Šta će se dalje dešavati, ja ne mogu prognozirati, ali ja znam jednu drugu stvar, a to je da od 1.1.2018. godine nama ističe, znači BH Gasu, ističe ugovor o transportu kroz Srbiju. Mi smo već tamo izloženi pritisku da prihvatimo nove tarife koje su gotovo dva puta veće, odnosno najbolje je to uvijek u novcu prikazati. Znači, sad trenutno plaćamo otprilike nekih 4 miliona dolara za transport kroz Srbiju. Sa novim prijedlogom tarifa bi plaćali 10 miliona dolara. Onda se tu sad otvara pitanje. Prvih 19 kilometara gdje gas promet pale i njima trebamo plaćati, pa onda Sarajevo gasu Lukavca od Zvornika do Kladnje, pa i njima trebamo plaćati. I svima njima građani u federaciji to trebaju da plaćaju da bi se njihovi sistemi razvijali, a mi ćemo biti osuđeni da li ćemo imati gasa i da li ćemo moći na kraju krajeva sve to prebaciti na potrošače i samim tim ugrožavamo i mi sami svoj sistem, a ne znam šta Republika Srpska će ovim dobiti. E sad, kad je riječ o sankcijama uvedenim 1. aprila i neusvajanju zakona kojeg smo pomenuli, gdje je Federacija Bosne i Hercegovine u cijeloj toj priči, da damo ipak jedan cjelovit pregled? Što se tiče Federacije, znači mi smo sada dobili grant od 141.000 eura od Konekte, znači iz pristupnih fondova Evropske unije, za južnu interkonekciju. Znači, mi radimo i pokušavamo. I zaista, ne mogu reći, tu nas je energetska, bez obzira na sankcije, energetska zajednica se tu podržala. Ona je dala podršku da se ide u pravac južne interkonekcije. Jer to je nama jedini izlaz, da tako kažem, iz ove situacije. Jer Republika Srpska zaboravlja još jednu vrlo bitnu stvar. Gasovod od Zvornika do Zenice je star 40 godina. On će još malo gotovo biti neupotrebljiv. Znači, ako se ne vrše ulaganja, a u Republici Srpskoj zadnjih 15 godina gotovo ništa nije uloženo, to je sad samo pitanje dana
godine, nije bitno kada će doći u pitanje tranzit. Pitam vas ovo za Federaciju Bosne i Hercegovine, između ostalog i zbog ovoga što je pomenuo ministar Đokić. Hvala vam, hvala vam na ovome. Tačno, nije federacija ovo kako gospodin Đokić, ovdje se ne mogu s njim složiti. Znači, Federacija BiH je činjenica, pristala na državni zakon uz poštivanje minimuma Dejtonskog sporazuma. A to je da se na državi ostave one nužne ingerencije koje podrazumijevaju javne korporacije i ono sve što nosi i što bi trebala država da bude u međunarodnom predstavljanju i, da tako kažem, u saradnji sa susjednim zemljama. Ovim zakonom Republika Srpska sve to preuzima. Što znači, jednostavno, nema mehanizma kako sada sa entitetskog nivoa to prebaciti na državni nivo. Odnosno, ono što je i sve dobro napravljeno dok se išlo u pregovaranju, sad je palo u vodu sa ovim jednostranim potezom, jer Republika Srpska je sve to povukla u svoje ingerencije za svog regulatora i za svoje kompanije. Znači, jednostavno, jednostrani potez nije dobar, federacija nije ništa odbila, federacija je rekla samo da se ispoštuje Dejtonski ustav, odnosno da se one ingerencije koje moraju biti na državi, da se zadrže na državi. To je minimum. A ostalo nije problem, entitetski nivo i apsolutno niko nije ni želio da bilo šta uzme Republika Srpska. Ali Republika Srpska mora nešto da da, jer ponavljam, pakete što se tiče energetike iz Evropske unije provode države, a ne dijelovi država. Hvala vam lijepa što ste bili naš gost. Dakle, Almir Pečarević, stručnjak za energetiku, gost u našem sarajevskom studiju. Hvala na pozivu.